ako može krompir. Stalni odbor Evropske komisije odgovoran za bezbjednost hrane dao je zeleno svjetlo za pripremu uredbe kojom će biti potvrđeno da u Bosni i Hercegovini nema prstenaste truleži krompira. To bi značilo da će se nakon što uredba bude usvojena krompir iz Bosne i Hercegovine izvoziti u Evropsku uniju. Miloš Straživuk već dugi niz godina bavi se proizvodnjom krompira. Samo sjemenskog krompira planira posijati oko 25 hektara. Upravo taj krompir prethodnih godina ispitivao je odbor Komisije Evropske unije odgovoran za bezbjednost hrane. Ocijenjen je kao kvalitetan. Ovdje ljudi jako puno proizvode. Proizvode dosta kvalitetan krompir, što se dokazalo da naš krompir nije bio ni zaražen, niti ima nematoda, ni drugih nekih obolenja koje bi bile barijera za izvoz. Izvještaj kojim je dato zeleno svjetlo za izvoz krompira iz Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju trebao bi se uskoro naći na jednoj od prvih sjednica Evropske komisije. Nakon toga će zvanično biti prihvaćena odluka o derogaciji, odnosno skidanju zabrane izvoza krompira. To znači otvara mogućnost da našu proizvodnju povećamo, da vratimo se na onu proizvodnju koja je bila do sada. Prema podacima Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, krompir se u 2014. godini najviše izvozio u Crnu Goru, Srbiju, Norvešku i Makedoniju, dok je prethodnih godina najviši izvoz bio u Hrvatsku. Nakon ulaska Hrvatske u Evropsku uniju u 2014. godini zabilježen je duplo manji izvoz krompira iz naše zemlje. Prema podacima iz ranijih godina, mi smo inače izvozili između 4 i 6 hiljada tona krompira i to najvećim dijelom u Hrvatsku, a vrijednost tog izvoza se kretao oko 3 do 4 miliona konvertibilnih maraka na godišnjem nivou.